Sibirska čaga je najjači poznati antioksidans. Biljke poput aronije i goji bobica nisu joj ni blizu po antioksidativnim vrednostima. U današnjoj emisiji doktorka Ana Bogićević iz Male ruske apoteke, koja se odnedavno nalazi i na Vračaru, tačnije u Gosvrtijevoj ulici, govori o blagotvornom dejstvu čaga gljive. Imunitet predstavlja odbrambeni mehanizam našeg organizma koji ima ulogu da nas štiti od različitih stranih tela kao što su bakterije, virusi, gljivice, paraziti i svi ostali mikroorganizmi koji predstavljaju pretnju po naše zdravlje. Na smanjenje otpornosti organizma utiču moderan način života, nezdrava ishrana, stres koji je svakodnevno prisutan, tako da se pred imunni sistem postavljaju višestruki izazovi. Na globalnom nivou je sve više virusa, broj alergija se povećava, tako da sve to zajedno utiče na smanjenje otpornosti. Ono što još utiče na slabljenje odbrambenih sposobnosti su i loše životne navike, alkohol, duvan, fizička neaktivnost, nedovoljno sna, danas sve veća zloupotreba antibiotika, konzervansi i pesticidi. Unapređenje imuniteta je glavni korak u očuvanju zdravlja i sprečavanju bolesti ili ublažavanju simptoma ako već do bolesti dođe. U te svrhe u našoj apoteci postoji ruski fitočaj čaga. Čaga je brezova gljiva koja u sebi nagomilava lekovite sastojke iz korena stabla i grana breze, a sadrži i veliki broj nutritivnih supstanci izuzetne vrednosti. Njena efikasnost je zapažena pored ostalog i u slučajima oslabljenog imuniteta, kod onkoloških bolesnika, oboljenja gastrointestinalnog trakta, hroničnih upalnih procesa i kod imunih i autoimunih oboljenja.